Budući zadarski kuhari uče nešto novo. Škampi se ovako ne pripremaju u Dalmaciji. A ovo je vjerojatno kod njih neko vrsta spremanja, uobičajena. Profesor nam je rekao da ih po pola moramo ovako rezati. Za sve ostalo odgovoran je kuhar Colombo. Priprema jela izvorno iz regije iz koje dolazi, Molizea. Škampe sam kupio na ribarnici, svi jadranski su dobri, a uz ocat, sol, rajčice, prošek ili bijelo vino sve se može pojesti, i to sirovo. Tko ne voli sirovo može jesti rakove ulovljene kočom, kuhane na pari. Kuhinska krpa stavlja se da bi se zadržala vlažnost. Jedemo mnogo ribe jer je regija bila siromašna, a riba je naša tradicija. Sve ovo organizira se kako bi se pojačala prekogranična suradnja. Neki smatraju da su moliški Hrvati došli u Italiju upravo iz okolice Zadra. Ideja je bila da se preko kuhinje i manifestacije približi dio svijeta koji je jako različit, ali ima i mnoge sličnosti. Ako je suditi po specijalitetima koje je spremio kuhar, sličnosti ima mnogo, a varijacija beskonačno.